Na poligonima i vežbovnom prostoru u okolini Niša realizuje se kolektivna obuka vojnika samohodnih TOPS haubica Nora, saopštilo je danas Ministarstvo odbrane. Reč je o redovnom obučavanju za borbenu upotrebu ovog savremenog artiljerijskog sistema, koje se sa ciljem očuvanja borbene gotovosti sprovodi u samohodnom topovsko-haubičkom divizionu mešovite artiljerijske brigade. Vojnici na obuci uvežbavaju zaposedanje vatrenog položaja, pravovremeno otkrivanje ciljeva, rukovanje automatizovanim sistemom za upravljanje vatrom i izvršenje posrednog gađanja, u skladu sa zadatim standardima i normama za efikasno dejstvo ovim borbenim sistemom. Samohodna top haubica 155 mm B-52 M15 Nora je potpuno automatizovani sistem koji odlikuje visoka tačnost i preciznost artiljerijske vatre uz minimalno vreme za posedanje i napuštanje vatrenog položaja i obradu podataka. U sastavu mešovite artiljerijske brigade nalaze se divizion sa 3 baterije naoružane Norama, čim je uvođenjem u operativnu upotrebu značajno unapređena sposobnost jedinice za dejstvo snažnom, iznenadnom i brzom vatrom po ciljevima taktičkog, operativnog i strategijskog značaja, navedeno je u saopštenju.